tebe. Slušam vijest, brojim korake, U srcima ljubav nema, ima samo jedna istina. svaka zvijezda sija za tebe. Kamen puca, pjesma putuje, Tisuću generacija još časne spremno. cijeli svijet je samo Moja ima snagu zlatnog žita, ima oči boje mora, moja zemlja Hrvatska. Moja domovina, moja domovina, ima snagu. Ja sam te čekao na kraju priče. Ili sjeti sana, sanamo, sanamo, moja domovina, moja domovina, ima snagu zlatnog žita, ima oči boje mora, moja zemlja Poštovani gledatelji, 45. minuta utakmice. Dinamo Vukovar 1:0. Pogodak izbacio igrač brojem 10. Gabriel Vidović. Beljo, ajde, nek se našao na pravom mjestu, ajde, dobro. Poštovani gledatelji, 65. minuta utakmice,
Dinamo Vukovar 2:0. Pogodak je postigao Plavi 9, Dion Drena Veljo. Poštovani gledatelji, 77 minuta utakmice. Dinamo Vukovar 3:0. Pogodak je postigao igrač s brojem 17, Sandro